građani, Surdulice i građanke, vi ste pobedili. Pobedili ste i šumare, i policiju. Pobedili ste lažna obećanja, pobedili ste lažne kredite, lažne privatnike. Hvala vam, građani, Surdulice će to da cene. Hvala još jedan put, Surdulica nastavlja da živi i da se gradi, ali stvarno za našu decu, ne za one koji sutra će da odu za Beograd. Hvala vam, živeli!